Izložbom Pop Pajo Kujundžić i njegova borba za bunjevački maternji jezik u holu Otvorenog univerziteta u Subotici svečano je otvoren 18. festival bunjevačkog narodnog stvaralaštva koji je trajao do 13. septembra. 18-godišnjica koja slavi narodno stvaralaštvo Bunjevaca prošla je u znaku značajne ličnosti Popa Paje Kujundžića. Njegov život, rad i borba za ovaj slovenski narod pretočen je u izložbu koja je predstavljena u okviru festivala. Ovaj festival, za one koje eventualno još treba podsjetiti, iznedrio je zaista bitne, velike i važne teme. Jedna od njih je svakako i Pop Paja Kujundžić, Popo Paja Kujundžić, da me neko ne ispravi. Neko ko se borio za maternji jezik, koji je pokušavao da ga uvede u osnovne škole, kazat ćemo i to da je to bilo namenjeno u ono vrijeme samo za prvi i drugi razred i to divanim iz tog razloga samo da bi shvatili mi danas šta sve imamo, što nismo nikad imali. I on se borio za školsku zadrugu. To je nešto što ni dan danas ne bi bilo od škode da imamo. Odnosno, bilo bi jako dobro kad bi imali jednu instituciju koja se finansijski brine o svojoj dici koja uče bunjevački i onima koji žele što god da nauče vezano za nas. Dakle, rekla bi da koliko god da smo radili, trudili se, možda još predstoji jedan dio puta koji bi mogli zaokružiti u buduće. Nakon uspešne izložbe, kao i prikazivanja dokumentarnog filma u njegovu čast, usledila je naučna tribina edukativnog centra Ambrozije Šarčević pod nazivom Tradicija i moderna dužijanca. Poslednjeg dana festivala održano je muzičko veče pod nazivom Čuvari bunjevačke muzičke baštine u organizaciji Udruženja građana Bunjevačka kasina. Ovogodišnji festival bunjevačkog narodnog stvaralaštva svečano je završen bunjevačkim balom u holu Otvorenog univerziteta u Subotici.